Francusko-srpska gimnazija Petar I od Srbije, smeštena u Sremskoj Kamenici u kampusu Edukons Univerziteta. Od septembra ove godine prvi učenici će početi da pohađaju ovaj program. Za početak je predviđeno jedno odeljenje sa nešto više od 20 učenika. Ambasador Pierre Košari rekao da se u Srbiji održavaju veze sa Francuskom i da u Beogradu radi jedna škola, a na teritoriji Srbije više francuskih odeljenja. I ovaj projekat da napravimo francusko-srpsku gimnaziju, da se uči na francuskom i o Francuskoj, je inicijativa koju mi podržavamo. I naša kolaboracija sa Francuskom institutom u Srbiji dokazuje da želimo neki nivo ekscelencije što se tiče naših časova i učenje francuskog jezika. I po tome možemo da dokažemo da ćemo dostići taj neki nivo ekscelencije u budućnosti. Etablissement capable de promouvoir la francophonie. Na Univerzitetu Edukons kažu da su se odlučili da otvore francusko-srpsku gimnaziju zbog sve veće potrebe za kadrovima koji govore francuski jezik. Gimnazija Petar I od Srbije funkcionisaće kao gimnazija opšteg smera. Ja mogu da pošaljem poruku i roditeljima i deci da je ovo zaista jedna vrlo velika specifičnost u odnosu na veliko približavanje Srbije i Francuske, i sve više i više kompanija francuskih dolazi u Srbiju i jednostavno te kompanije će potrebovati radnike koji će govoriti i francuski i srpski. Mi smo tu, naravno, nastava će se odvijati na srpskom, ali će se određeni predmeti kao što je poznavanje sa francuskom kulturom, sa francuskom istorijom, tako dalje, sa francuskim jezikom, će se odvijati na srpskom i bit će toliki fond, povećan broj fond francuskog jezika, da će sva deca koje završe biti osposobljene da polažu B2, a to je nivo jezika otprilike kao da ste rođeni u Francuskoj, što će deci i roditeljima omogućiti da sutra po završetku ove škole imaju mnogo veći izbor za kvalitetnije zanimanje u daljem školovanju. Školski program razvijen je u partnerstvu sa Francuskim institutom Srbije. 17. maja biće održan dan otvorenih vrata, kada će roditelji i budući gimnazijalci moći da čuju detalje o školovanju.